Rukometaši Vojvodine su u četvrtom kolu play-offa Super lige savladali jednog od rivala u borbi za šampionsku titulu, Niški železničar, rezultatom 23-22. Vojvodina je tako zadržala maksimalan učinak na tabeli, a u narednom kolu gostovaće Metaloplastici u Šapcu 1. maja. Kako je utakmica imala i humanitarni karakter, tribine sportskog centra Slana Bara su bile pune vaterpolista, fudbalera, odbojkaša, hokejaša. Počasni gosti na meču bila su deca iz dečijeg sela iz Sremske Kamenice.